počnem gledati YouTube kanal Zenge TV, dobrodošli u ECW Zenga Show. A sad danas ne znam Ricky the Three, both are Anderson and Phoenix. Evade the Bird vs. Alberto Del Rio. Oh. Tako je, znači Drake. Tako je. Još smo se ovaj treći meč, a ovaj ćemo igrati. What the hell? Hits later? What the hell? Hits later attacked Wade Barrett? Oh my god! To je naredni Zenga Show match. Wade Barrett hits later one on one. Wow! Alberto Del Rio. Da odmah probam pinovat u rekordnom vremenu. What? Aj, nisam htio da ga... Aj, malo ćemo ga patit pa ćemo onda... A bilo bi gotovo. A mogo se. Hej,
Ya vas en pustia. Ma dai, visce! Ovo je zadnji iz Enga show prije Bragging Rights. Dva. Oooo, bio je knap. Nastavljamo dalje. Suplex. Jedan. Dva. O, opet. Into Giri. Pobjeda. Alberto Del Rio je pobjedio. Uz pomoć hit slatera, da znate. Oh my god! E da vidimo šta će se desiti u... Da vidimo šta će se desiti na Starcade-u i to je to. Kako ćemo meč imati na Starcade-u? Sad. Sutra u stvari, sutra, da. Undertaker sa menadžerom Kane-om protiv Sin Cara i menadžer Maryse. Randy Orton, Dolph Ziggler, Brock Lesnar and Brody Scoy protiv Tyler Rexa i Mr. Opponent i main event. Također tag team match Evan Bourne i Arne Zenga Zenić, ja debitujem, oh my god, sa Evanom Bourneom protiv William Regal i Drew McIntyre, ja ću igrat svoj match, znači ja sutra debitujem na Stargate Guile. I to je bilo sve za ovaj epizodu i vidimo se. Ćao!